U okviru prve tačke dnevnog reda na današnjoj sednici odbornici Skupštine opštine Šid utvrdili su koeficijent za obračun i isplatu plate zamenika načelnika opštinske uprave u visini od 28,25 za radno mesto koje postoji u sistematizaciji, ali do sada nije bilo popunjeno. Pored toga doneta je i odluka o prenosu prava upravljanja na vodovodu u naseljenom mestu Sot na javno komunalno preduzeće Vodovod u Šidu. Današnja tačka dnevnog reda vezana za prenos prava korišćenja vodovoda u Sotu na javno komunalno preduzeće Vodovod je jedna lepa veza sve nas, da projekat koji smo realizovali prošle godine sad finalizujemo i da onaj ko upravlja sa vodovodovima treba i da radi taj posao. Međutim, ja samo hoću da dodam da već u toku sljedećih par dana ćemo imati završene i okončane radove i otvaranje vodovoda u Prinoj Glavi i Bikiću kao naseljenim mestima, da nas na nekoj sljedećoj skupštini očekuje isto tako jedno prenošenje prava na ova dva sela, upravljanje tim istim vodovodima i znači neskromno ću da kažem da smo uspjeli za manje od godinu dana da dva, odnosno tri sela, Sot, Prinu, Glavu, Bikić, opremimo vodosnabdevanje i da te njihove meštane koji tamo žive u tim selima približno 21. veku, te da najavim da opština Šid će u sljedećoj godini da reši i vodosnabdevanje naseljenog mesta Ljuba i Molojin, tako da ćemo u 2020. godini imati kompletno rešeno vodosnabdevanje u svim naseljenim mestima naše opštine. S obzirom da je vršilac dužnosti direktora u javnom komunalnom preduzeću Vodovod imenovan na sednici Skupštine na period do jedne godine i da mu uskoro ističe mandat, doneta je i odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora u skladu sa odredbama Zakona o javnim preduzećima. Predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja usvojen je danas izveštaj o radu za radnu 2017-2018. Godinu i godišnji plan rada za radnu 2018-2019. Godinu. Odbornici Skupštine opštine Šid danas su imenovali novo telo, opštinski savet roditelja, u koje su ušla po dva člana na predlog svih škola sa teritorije opštine Šid. U opštinski savet roditelja opštine Šid imenuju se ispred gimnazije Sava Šumanović Šid, Željka Jović iz Šida kao predstavnik roditelja i Vera Botić Miljević iz Šida kao njen zamenik. Ispred srednje tehničke škole Nikola Tesla Šid imenuju se Jasmina Stanković iz Šida kao predstavnik roditelja i Dušica Poletan iz Šida kao zamenik predstavnika roditelja. Ispred osnovne škole Sremski front Šid Milica Smiljanić kao predstavnik roditelja i njen zamenik Nataša Marković iz Šida. Ispred osnovne škole Branko Radičević Šid Biljana Rinčić iz Šida kao predstavnik roditelja i njen zamenik Aleksandra Mihajlović iz Šida. Ispred osnovne škole Filip Višić iz Morovića Milka Jovanović iz Morovića kao predstavnik roditelja i kao njen zamenik Dušica Savić iz Višnjićeva. Ispred osnovne škole Vuk Karadžić Adašević i Olgica Božić iz Ilinaca kao predstavnik roditelja i njen zamenik Ilija Stanivuković iz Ilinaca. Ispred osnovne muzičke škole Filip Višić Milenka Subić iz Šida kao predstavnik roditelja i Dejan Slavgojević iz Šida kao njen zamenik. Osnovna škola Sava Šumanović Erdevik kao predstavnika imenuje Slađanu Babić iz Erdevika, a kao njenog zamenika Aleksandra Ađić iz Bingula. Ispred osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj Šid, Ivana Nongović iz Vašice kao predstavnik roditelja i kao njen zamenik Jasmina Bolić iz Morovića. I ispred predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja Šid, Milena Vesović Branković iz Šida kao predstavnik roditelja i Aleksandra Mišljenović iz Šida kao njen zamenik. Opštinski savet roditelja imaju se na period od godinu dana, odnosno za svaku školsku godinu će se imenovati novi savet, a poslove administrativno-tehničke obavljaće Dušica Poletan, zaposlena u opštinskoj upravi. Na današnjoj sednici razrešeni su pojedini članovi školskih odbora i imenovani novi u osnovnoj muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu, u gimnaziji Sava Šumanović, kao i u osnovnim školama Branko Radičević u Šidu, Sava Šumanović u Erdeviku i Vuk Karadžić u Adaševcima.